Bilo je 50 nominacija. Sagledavanjem poslovnih rezultata, na sednici opšteg udruženja preduzetnika doneta je sledeća odluka. U kategoriji Privrednik godine za 2015. zlatna plaketa dodeljuje se Ivanu Dragiću, Mercatus Textil. Plaketu će uručiti za... Zlatnu plaketu Privrednika godine dobijaju i Tessa Fuchs, Terry Engineering, Beograd. Zatim Milorad Mladenović, Unitrade Expo. Zlatnu plaketu za privrednika godine dobit će i Dragan Kostić, Kostix. Sedi, Milan. Ali i Wilson Alexo iz firme Bezbedno. Takođe, zlatnu plaketu dobijaju i Miomir Ćirić iz Europromet. Sosijet General Banka Srbije, ekspozitura u Pirotu kao preduzetnička banka godine. Thank you.